Učesnici 16. izdanja biciklističke trke Beograd-Banja Luka prevešće za 4 dana od 14. do 17. aprila ukupno 575 km kako bi iz prestonice Srbije stigli do centra najvećeg grada Republike Srpske. Trka biti u našem gradu držat će se znači 16. aprila. Četvrta etapa u pitanju. Ono što je meni izuzetno drago, što ta četvrta etapa počinje iz nama prijateljskog, slobodno mogu reći, bratskog grada Doboja. Taj dan predviđeno će biti centar biciklizma. U našem gradu doće velik broj turista. Očekujemo otprilike preko 200 noćenja u našem gradu, što će zaista značiti za naše domaćine, hotelijere. Sigurno ono što je bitno da će velik broj ljudi imati priliku da upozna naš grad, a mi ćemo se svi zajedno truditi da budemo odlični domaćini, da svi koji dođu u naš grad da se osjećaju kao kod kuće i da iz našeg grada ponesu mnogo lijepe uspomene. Također, moram priznati i moram naglasiti da smo ponosni svi zajedno kao lokalna zajednica, što smo dio ove zaista perspektivne i fine priče. Gradovi koji su uzeli učešće u ovoj trci su Doboj i Prijedor kao mjesta starta, odnosno cilja trećeg dana takmičenja. Prvog dana, 14. aprila, će se krenuti iz Obrenovca ka Bijeljini. To su već stalni partneri koji su godinama uz organizatore, a Bijeljina je uz Beograd i Banja Luku najviše puta bila domaćin. Ali gradovi bez kojih trka ne bi sigurno mogla da se desi, institucije koje nas podržavaju, kao što su vlada Republike Srpske, vlada Srbije, a ponosan sam posebno na grad Prijedor. Grad Prijedor je grad sporta, ima jedan divan atletski događaj koji traje ne znam koliko više decenija, postoji tu i kao atletičar sam čak učestvovao tu. Također sam učestvovao i trkama u Prijedoru i mogu reći da Prijedor danas ima jedan od najboljih klubova u Bosni i Hercegovini i Republici Srpskoj. Prijedor sigurno zaslužuje trku Beograd-Banja Luka, ali ja mogu reći prije svega hvala Prijedoru, hvala gradonačelniku i hvala građana Prijedora, što su nas prihvatili i ove godine, što će nas podržati ove godine. Potrudit ćemo se da budemo dobri organizatori, a znam da ste vi sigurno dobri domaćini. Trka Beograd-Banja Luka ove godine startuje iz Beograda. Prva etapa jedna kompletna se vozi u Beogradu 13. aprila i nadam se da će i predstavnici grada Prijedora biti tu s nama da zajedno krenemo iz Beograda. Na kraju rečeno da je ovo prilika da i gradovi koji učestvuju uspostave tješnu saradnju jedni sa drugima. Svi načelnici, gradonačelnici i predsjednici opština pozvani su da prate karavan od početka do kraja ili da u zavisnosti od obaveza dođu na mjesto starta ili cilja etapa.